Nastavljamo dalje. Regionalna kancelarija za saradnju mladih RAJKO ima niz aktivnosti i projekata u narednom periodu i mi ćemo ih predstaviti jutro sa šefom lokalne RAJKO kancelarije u Crnoj Gori, Edinom Koljenovićem. Edine, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Vladimire, vama i vašim gledalcima. Evo više aktivnosti koje ćete sprovoditi u narodnom periodu i neke su izuzetno vrlo zanimljive i važne za mlade, a evo da pomenemo prije svega agendu Mladi mir bezbjednost, da nam kažete nešto više o toj agendi, kako će se sprovoditi i kada je to. Pa tako je, zapravo agenda Mladi mir bezbjednost je usvojena kroz rezoluciju Ujedinjenih nacija 2015. godine i to je bio vrlo važan moment jer je kroz rezoluciju koja je obavezujuća za sve države članice negdje poslata snažna poruka da mladi mora imati vrlo snažnu ulogu u izgradnji mira. Do tada to nije bio slučaj, a mladi jesu i tekako, naravno, posebno mlađe generacije, pogođeni kada ne postoji mir, odnosno u posebno konfliktnim područjima. Dakle, tu rezoluciju je svevremeno inicirao Jordan, prepoznajući da 600 miliona mladih ljudi žive u konfliktnim područjima. I zaista znamo šta to sve znači za mlade ljude. I s druge strane, mladi su prepoznali potrebu da oni mogu doprinijeti rešavanju pitanja konflikata, odnosno postojanja konflikata, ali ono što je važnije, prevenciji konflikata. Mm-hmm. I upravo kao regionalna organizacija koja, dakle, funkcioniše u regionu Zapadnog Balkana, negdje smo prepoznali da možemo biti inicijator realizacije određenih aktivnosti, a posebno da one jesu obavezujuće ili kroz rezoluciju za sve njene države članice i kao organizacija koja se bavi mirom i koja ima posebno fokus na mlade ljude. Mladi mir i bezbjednost je tema koja će, dakle, narednih mjeseci biti aktuelna, rekao bih, u regionu. Dakle, i u Crnoj Gori, ali i u svim zemljama Zapadnog Balkana, jer naša kancelarija pokreće cijeli niz lokalnih aktivnosti. Dakle, upravo želimo da, imajući u vidu pozadinu rezolucije i ono što ona propisuje, uključimo mlade ljude, prije svega da prepoznajemo šta je to sve po njima prijetnja za mir i za bezbjednost, a onda i na koji način oni mogu biti uključeni da doprinesemo stvaranju jednog mirnog, zdravog okruženja i djelujemo preventivno kada su u pitanju konflikti. Jasno, kada su na koji način će se to sprovoditi? Na način što mi u svim našim aktivnostima uključujemo mlade ljude, uključujemo omladinske strukture. Ovdje mogu da najavim da ćemo ovo raditi u saradnji sa krovnom organizacijom za mlade u Crnoj Gori, to je Mrežom za mlade. Dakle, njih ćemo uključiti da skupa sa njima realizujemo jedan niz aktivnosti koji ćemo negdje dizajnirati narednih mjeseci i implementirati do kraja godine. Ono što je vrlo važno jeste negdje i poslati poruku, ajde da kažem i gledaocima, da kada je u pitanju bezbjednost, odnosno i sigurnost, može se koristiti taj termin, to više nije ono na što nas prvo asocira ta riječ, a to je odsustvo oružanog konflikta. Dakle, danas posebno za mlade ljude sigurnost i bezbjednost je mnogo više od toga. To je i politička sigurnost i bezbjednost, i ekonomska, društvena sigurnost u online svijetu, na internetu, u školi, pitanje vršnjačkog nasilja i tako dalje. Dakle, jako mnogo je tu aspekata, dakle, vrlo je kompleksnija oblast nego što to djeluje, posebno, naravno, odsustvo oružanog konflikta i te vrste konflikata jeste nešto što je prioritet, ali kao region koji je doživio te konflikte tokom 90. godina, nam je uvijek prva asocijacija za tu vrstu mira i bezbjednosti. Dakle, i tekako i u našim društvima, na sreću, rekao bih, manje nego u nekim drugim društvima na drugim kontinentima, poput afričkog kontinenta, u Aziji i tako dalje, manji su prijetnje kada je u pitanju bezbjednost i sigurnost za mlade ljude, ali i tekako postoje potrebe da radimo na uključivanju mladih, posebno u ovom dijelu preventivnom, koje je naravno za kreiranje održivog mira i stabilnosti vrlo važna. Dakle, prevencija, stvaranje jednog okruženja koje će spriječiti eskalaciju ili buduće konflikte. Jasno. Bezbjednost je svima potrebna, nekako se čini mladima koji kreću tek u život je posebno važna. Tako je. Vrlo, rekao bih, važna i negdje to mi dobijamo kao inpute i kroz rad sa mladim ljudima, dakle i kroz radionice organizujemo s njima i programe koje njima nudimo, a posebno, dakle, kada je ovaj regionalni kontekst u pitanju,
To je jednostavno preduslov za svaki drugi napredak, za svaki drugi proces, za svaku drugu inicijativu. A to je da se osjećate bezbjedno, sigurno i naravno da ne postoji otvoreni konflikt, to svakako. I to su preduslovi i za rast i razvoj mladih ljudi, ali i za razvoj i rast naših zajednica i društava i sve ono što ćemo na kraju jeli, stremimo i čemu težimo, a to je i dalja demokratizacija i napredak naših ekonomija, jeli u konačnom pristupanje Evropskoj uniji i postajanje jeli, dio te evropske velike porodice. Da, siguran sam da će ove akcije doprinijeti da se mladi osjećaju bezbjednije i ovdje u Crnoj Gori, naravno region i šire. Da pomenemo i druge projekte koje realizujete, to je jedan zanimljiv konkurs, nagradni, bespovratno su u pitanju sredstva do 6.000 eura, pa iz oblasti kulture i umjetnosti, pa da to tako pomenemo, to je to možda interesantno. Jeste, to je, pa i aktualan je konkurs i evo je prilika i da pozovemo vaše gledalce, posebno one koji su zainteresovani, da ih posjete naš sajt, dakle, aktualan je konkurs do 17. oktobra, kao organizacija koja se bavi izgradnjom mira i kroz uključivanje mladih i realizaciju i pružanje uslova za implementaciju programa za mlade, a posebno kroz razmjene mladih i mobilnost. Mi smo prošle godine pokrenuli jedan novi fond, on se zove Regionalni omladinski kulturni fond, gdje želimo da upravo kroz oblast kulture i koristeći potencijal kulture radimo na povezivanju i saradnji mladih ljudi. I upravo u vezi s onim što smo prethodno govorili, mir i bezbjednost, dakle, kroz te aktivnosti, koristeći potencijal kulture, želimo da stvaramo predispozicije, odnosno uslove za stvaranje dugoročnog mira u regionu Zapadnog Balkana. Mi to radimo na način što povezujemo mlade ljude, pružamo im priliku da se upoznaju, da sarađuju, posebno mlađe ljude koji dolaze iz različitih društava, sredina, različitih su nacionalnih, etničkih ili vjerskih karakteristika i kroz ovaj fond koristimo kulturu i upravo on pruža priliku nevladinim organizacijama, omladinskim, ali oni koji se bave pitanjima mladih, a koje jesu u oblasti kulture, dakle koji imaju neke aktivnosti u toj oblasti, da dizajniraju projekat u, može biti, mogu biti različite teme, od kreativnih industrija preko pozorišta, likovne umjetnosti, muzičke, dakle različite su oblasti gdje će kultura motivisati saradnju mladih i međusobno upoznavanje mladih. A i za pojedince, tako? Tako je, i to je novitet, rekao bih, za naše fondove po prvi put, a rekao bih prepoznajući da negdje i kulturni radnici i stvaraoci jesu često i stvaraju u individualnom jeli, okruženju i kao individualci, dakle i fizička lica mogu dakle aplicirati za naša sredstva, ona su u tom slučaju 3.000 eura i mogu dobiti naravno određenu podršku, to je bespovratna podrška za realizaciju aktivnosti. Mi smo do sada podržali preko 50 takvih programa, u toku je ovaj novi konkurs koji traje do 17. oktobra. Mi stojimo naravno na raspolaganju i naš tim za bilo kakva pitanja i eventualne nejasnoće vezano za samu aplikaciju, ali ona je prilično jednostavna i zaista želim da pozovem vaše gledalce da jeli, preporuče prijateljima ili kolegama ukoliko znaju, ukoliko su sami zainteresovani da apliciraju. Da, dosta je stvaralaca u Crnoj Gori, tako da sam siguran da će biti zainteresovanih. Kad je u pitanju evo, ovaj konkurs, pomenuli smo ovu temu Agenda mir bezbjednosti, je li to zapravo i tema o kojoj će se, o kojoj više treba da oni i govore kroz svoje djelovanje? Apsolutno, apsolutno. Ovdje se mora znati da koristimo potencijal kulture da radimo na kreiranju mira, stabilnog, održivog, dugoročnog mira i da pružimo negdje prilike mladim ljudima da se upoznaju, uspostavljaju mostove saradnje, izgrađuju povjerenje, razbijaju etničku distancu, stereotipe, sve ono što mi prepoznajemo da opterećuje tu, ajde da kažem, dugoročnu izgradnju mira. Jer da bi ona postojala, mora postojati povjerenje i moramo se znati, jeli, moramo upoznati jedni druge. I upravo je na to fokusiran i ovaj konkurs i svi naši konkursi, bez obzira, imamo ih nekoliko, kao što znate, super škole, ovaj kulturni fond sad, imamo i fond za civilni sektor, svi oni negdje moraju imati tu notu, hajde da kažem, koja se tiče peace building, odnosno izgradnje mira, prevazilaženja stereotipa, predrasuda, međusobnog upoznavanja mladih i naravno taj regionalni kontekst gdje smo mi fokusirani na region Zapadnog Balkana kao na jedno jeli, postkonfliktno područje gdje itekako treba i dalje raditi sa mladim ljudima. Više informacija sigurno sam na društvenim mrežama, da se obrate vama, tako da
eto, neće biti teško prijaviti se. Da pomenemo i treći projekat, obilježavate 10 godina berlinskog procesa iz kojeg je iznikao Rajko, a na koji način? Pa, 10 godina, zaista, 2014. godine pokrenut je berlinski proces. Tada u začetku nije se još uvijek ni znalo koji će on biti i gabarita i dimenzija. Danas vidimo da je to najznačajniji proces za Zapadni Balkan, koji je, pored toga što je politički, on je i ekonomski, on pomaže i kulturu. Kroz taj proces je nastao ovaj kulturni fond za Zapadni Balkan, regionalni omladinski kulturni fond, nastala i naša organizacija. Dakle, jedan sveobuhvatan proces koji negdje zaista pomaže zemljama Zapadnog Balkana i podstiče i saradnju, ali značajna su naravno i sredstva pomoći obezbeđena od strane Evropske unije, posebno njemačke vlade. I evo, nakon 10 godina obilježavanja jubileja, mi kao regionalna struktura koja je i negdje nastala u okviru berlinskog procesa, obilježavamo to u Berlinu. Dakle, u Berlinu smo domaćini jednog regionalnog omladinskog foruma koji će trajati 3 dana, gdje okupljamo mlade ljude iz regiona. Dakle, mladi ljudi iz regiona će boraviti u Berlinu, tamo će imati prilike i da se čuju jeli riječi i naših partnera iz Njemačke, iz Evropske komisije, ali ono što je vrlo važno, okupljamo i sve ministre zadužene za pitanja mladih u regionu, koji će također biti u Berlinu, gdje ćemo negdje sumirati šta su to do sada ostvareni rezultati, je li za sve potrebno vrijeme i proces. Nakon 10 godina naša kancelarija je, sada već imamo jako mnogo programa za mlade, jako mnogo prilika, ali negdje da vidimo i dalje šta su prepreke, izazovi i ono što je posebno važno, a to je da je to omladinski forum, dakle pozivamo mlade ljude i sve krovne organizacije mladih u zemljama regiona koji će sami dati inpute šta to oni vide kao potrebu, šta to oni prepoznaju kao prioritete i negdje truditi se da narednih 10 godina nastavimo istim tempom, ako ne još uspješnijim kada je u pitanju pružanje prilika za mlade. Jeste li vi zadovoljni 10 godina sa 10 godina rada i participacijom mladih u sve vaše projekte? Pa jesam, jako mi je drago da mladi ljudi zaista žele da učestvuju, oni žele da budu aktivni, posebno kada im se pruži prilika. Mi negdje često kritikujemo, ne kažem mi, ali generalno kao društvo, mladi ljudi su pasivni, inertni. Jednostavno, da, moramo im stvoriti ambijent, moramo ih stvoriti uslove i okolnosti, moramo ih motivisati i moramo znati na koji način prići mladim ljudima. Naši programi su programi neformalne edukacije, dakle oni su dinamični, oni su, koristimo drugačije metodologije, pružaju priliku mladim ljudima za mobilnost, za upoznavanje, vide po prvi put neka mjesta i u Crnoj Gori, i u regionu, ali i u Evropi, koja nisu imali prilike da posjete. I zaista mladi ljudi žele da učestvuju i čini mi se oni su nam najbolji partneri i promovisanju ovih vrijednosti što to mi radimo. Ja lično mogu reći da jesam zadovoljan, negdje sam, bio sam u Berlinu baš prošle nedjelje na ministarskom ekonomskom forumu i negdje me društvene mreže posjetile na fotografiju od prije 10 godina kad sam bio u Berlinu, kada je iniciran berlinski proces i negdje sam samo shvatio da je za sve potrebno vrijeme, da sve podrazumijeva neki proces. Tada nismo znali šta će biti od berlinskog procesa, da li će ova organizacija uopšte uspjeti i da li ćemo uspjeti da pružimo prilike za mlade ljude, ali čini mi se negdje da moramo znati da posebno kad se radi o investicijama u mlade ljude, u nove generacije, potrebno je vrijeme, potrebno je strpljenje, potreban je strateški pristup, a posebno kada se bavite mirom, izgradnjom mira. Tu ne možete imati rezultate za mjesec dana, 2 mjeseca, godinu. Radi se dugoročno, posebno sa mladim ljudima. Zaista vjerujemo da ovih, imamo preko 30.000 mladih ljudi koji su učestvovali u našim programima, direktno ili indirektno, da oni jesu jedna nova generacija koja će na novi način razmišljati, koja promovisati će mir. Promovisati naravno mir. Generacija od tih 30.000 mladih ljudi sigurno će veliki dio njih biti na pozicijama donošenja odluka, baviti se nekim javnim funkcijama, biti u raznim oblasti kulture, sporta i tako dalje i negdje nositi ove vrijednosti koje su za nas važne i kako dolazimo do dugoročnog mira, upravo na taj način. Da. Što će ti ljudi sutra reći ne konfliktima, što će umjeti da prepoznaju prijetnje konflikata, eskalaciji, nasilja i tako dalje. Mi vam želimo još više takvih ljudi u narodnom periodu i čestitke za 10 godina jubileja i hvala puno. Hvala puno i vama, Vladimire. Eto, uvaženi gledalci, bio je to Edin Koljenović.